No, ono protiv čega je Vučić itekako jeste je rezolucija koju bi Ujedinjene nacije trebale donijeti u narednim sedmicama, a koja se tiče genocida počinjenog jula 1995. godine u Srebrenici. U rezoluciji koju priprema misija BiH, sponzoriše sve više zemalja, traži se od svih zemalja svijeta da razvijaju programe o Srebrenici kao i osude svako veličanje lica koja su osuđena za ratne zločine protiv čovječnosti i genocid. Burne reakcije u BiH, ali i u regionu, dok predsjednik Srbije i političari iz RS-a kažu da je to pritisak. BiH šef diplomatije smatra to civilizacijskom obavezom. Zahtijevaće se od Generalne skupštine UN-a da se 11. juli odredi za Međunarodni dan promišljanja i sjećanja na genocid u Srebrenici, te da se taj datum obilježava u svim državama svake godine, stoji u rezoluciji UN-a koju je objavila Slobodna Evropa. Sasvim je moguće da će ova rezolucija proći. Ova rezolucija je loša, samo će zakomplikovati odnose unutar Bosne i Hercegovine do tačke potpune disfunkcije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da je pitanje genocida u Srebrenici teže nego kada je u pitanju Kosovo. Tvrdi da je velika šansa da rezolucija bude usvojena jer, kako je rekao, ona treba da bude donešena s jedne strane zbog kažnjavanja Srba i pritiskanja zbog Kosova, a s druge strane da se dodvore muslimanima zbog situacije u Palestini. Dakle, mi ćemo se boriti. Mali smo. Sve ove sile su, kao što vidite, protiv nas. Borit ćemo se. Oni moraju da skupe 2/3, osim ako i po tom pitanju ne budu varali. Pa ćemo da vidimo. Novinar Ivica Puljić kaže da će biti dovoljna natpolovična većina na opštoj skupštini UN-a. Aktivnosti oko rezolucije genocida u Srebrenici aktuelne su i za one koji podržavaju i one koji negiraju. Iz kabineta Željke Cvijanović nakon objave novinara Ivice Puljića da preko Srbije želi dostaviti razloge zašto rezolucija da se ne usvoji, objasnila je da je pismo uputila svima uključujući i Srbiju. Ministar inostranih poslova Bosne i Hercegovine kaže da je civilizacijska dužnost da rezolucija o Srebrenici bude usvojena. Nadamo se velikoj masovnoj podršci. Žao mi je što Srbija ne koristi priliku da predsjednik Vučić i njegovi saradnici odgurnu tu kolektivnu odgovornost od sebe i da jednim tekstom koji je čisti civilizacijski tekst zasnovan na pravnim činjenicama i faktima međunarodnog prava iskorače i da zapravo budu kosponzori takve rezolucije, još uvijek za to imaju šansu. Ministar bezbjednosti Nenad Nešić tvrdi da vraćanje u prošlost ne donosi ništa dobro. Kaže, ako se sjećamo Srebrenice, tu je i Jasenovac. Zašto neko nakon toliko godina ponovo spominje Srebrenicu i šta želi da postigne? Očigledno neko želi da ima rezultate, odnosno alate kojima će dodatno da pritiska Republiku Srpsku i Srbiju. Mislim da to u ovom trenutku nikome nije potrebno. Smatram da trebamo prestati da živimo u prošlosti, treba da se okrenemo u budućnosti. Nikada neću shvatiti, nikada, to ponavljam često, kako mogu ljudi glorificirati i slaviti one koji su skupili civile, djecu, trudne žene, nenaoružane ljude, ubili ih, pobili ih i bacili ih u masovne grobnice. Predok se ta katarza, ja ne želim prevaspitavati nikoga, o tome sam govorio, to je pitanje ogledala onih koji tako gledaju na našu prošlost. Ilija Cvitanović, ne iznoseći da li treba ili ne treba da se usvoji rezolucija, kaže da se u svakom slučaju treba poštovati. Vidjet ćemo u kojem će pravcu ta rezolucija ići, ne mogu prejudicirati iz ove pozicije, ako Ujedinjeni narodi donesu takvu rezoluciju, to se mora poštovati. U okviru prijedloga se dodaje da bi se rezolucija donijela u oči 30. godišnjice genocida u Srebrenici koji se obilježava 2025. godine.